Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na državnom putu drugog A reda broj 100 na deonici od centra Stare Pazove do Batajnice obustavljen je saobraćaj zbog radova na izgradnji završnog sloja asfalta. Alternativni putni pravci za vreme obustave saobraćaja su sledeći: preko mesta Vojka, Krnješevci, Ugrinovci, Batajnica i Batajnica, Novi Banovci i dalje državnim putem drugog A reda broj 127, također Stari Banovci, Stara Pazova. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Potraga za dvogodišnjom Dankom Ilić iz Bora ušla je u sedmi dan. Nakon pojave snimka iz Beča na kome se vidi devojčica nalik nestaloj Danki Ilić, u potragu se uključila austrijska policija. Raspisana je i Interpolova žuta poternica koja se pokreće u situacijama kada se sumnja na otmicu ili kada se traži osoba koja ne može sama da se identifikuje. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da je Beograd odlično razumeo zapadnu politiku dvostrukih aršina, jer za sabotiranje procesa normalizacije Priština ne samo da nije adekvatno sankcionisana, već su nagrađeni otvaranjem perspektiva za članstvo u pojedinim međunarodnim organizacijama. Petar Petković je na Twitteru podsjetio da je Priština pre 4000 dana preuzela obavezu da formira zajednicu srpskih opština, a da je Beograd dobio čvrste međunarodne garancije da će to biti učinjeno. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su javni konkurs za osposobljavanje kandidata iz građanstva na kursu za podoficire radi prijema u profesionalnu vojnu službu u svojstvu podoficira na neodređeno vreme. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva odbrane, zainteresovani mladići i devojke imaju priliku da konkurišu za 200 podoficirskih radnih mesta u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, kada će u Staroj Pazovi od 8 do 9 časova bez struje ostati ulica Kralja Petra I, neparna strana, od broja 41 do ulice Mihala Babinke. U osnovnim školama na teritoriji Srbije danas je počelo testiranje dece za upis u prvi razred, a do sada je elektronskim putem preko portala e-uprave pristiglo 18.630 zahteva. Pomoćnica direktora Kancelarije za IT i e-upravu Biljana Marić rekla je za Tanjug da zakazivanje termina i dalje traje do kraja maja, do kada traje i testiranje dece. Dodaje da u slučaju da roditelji žele da promene termin, najbolje je da novi termin zakažu u dogovoru sa školom, ali to mogu učiniti i putem portala. Ženska pevačka grupa Milojke i Narodni orkestar folklornog ansambla Duket organizovali su u subotu prvi zajednički koncert u Staroj Pazovi. Događaj je simbolično nosio naziv Žene lepe, momci veseljaci, a Sokolski dom je bio ispunjen do posljednjeg mesta. Pevačka grupa Milojke počela je sa radom pre 2 godine. Broj je 7 članica, raduju se proširenju grupe, a do sada su učestvovale na raznim manifestacijama. Narodni orkestar u ovom sastavu postoji od 2016. godine, a koncert su otvorili izvođenjem pesme Probija se kolovođa. Na repertuaru su se našle melodije različitih predela Balkana, ali i aranžmani novijeg datuma, koji su po svojoj dopadljivosti uvrstili u prepoznatljive komade naše muzičke kulture. Milojke je predvodila Marija Tezđan, umetnički rukovodilac grupe, dok je šef orkestra Miroslav Mirković. Prostorom su odzvanjali zvonki, vokali i izuzetan instrumental koji čuvaju od zaborava srpsku narodnu pesmu i muziku. Naredni susret, nadaju se, zakazuju opet s jeseni.
Rukometašice Mladosti su u utakmici prvog kola play-outa pobedile kod kuće ekipu Kragujevačkog Radničkog rezultatom 28-26. Nakon prve runde doigravanja, Novopazovčanke se nalaze na trećem mestu novoformirane tabele sa 13 bodova. Titulu najboljih strelaca u redovima Mladosti ponele su Tina Paunić i Nikoleta Lazarević sa po 6 pogodaka, dok su kod Kragujevčanki najefikasnije bile Andrea Boner sa 10 i Helena Indžić sa 6 postignutih golova. Za najboljeg igrača utakmice proglašena je čuvarka mreže novopazovačke ekipe Eva Jotić. Takmičenje se nastavlja 20. aprila. Mladosti će biti najverovatnije dovoljna samo jedna pobjeda u preostale 4 utakmice. Prvi naredni meč igraju u Kruševcu protiv Napretka. U Beogradu je juče u Maloj areni održano prvenstvo Srbije u streljaštvu za kategorije kadeta uzrasta do 16 godina i za mlađe juniore do 18 godina. Na prvenstvu je učestvovalo 246 takmičara iz 43 streljačka kluba. Streljačkoj družini Jedinstvo pripale su 2 medalje. Sofija Adamović je osvojila srebro, a sa koleginicama Vanjom Teofilović i Ljubicom Tadacković osvojile su bronzu. Organizator takmičenja u gađanju vazdušnom puškom i vazdušnim pištoljem bio je streljački klub Novi Beograd Ušće, a pokrovitelj opština Novi Beograd. U 20. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo je u Staroj Pazovi izgubilo od Dinama 1945 iz Pančeva sa 0-1. Omladinac je u Novim Banovcima poražen od Tise i Zadorjana sa 0-3. Podunavac je u Kuli odigrao nerešeno sa Hajdukom 1912-2-2. Omladinac je 6., Podunavac 9., a Jedinstvo 14. na tabeli. U 20. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jadran je u Temerinu igrao nerešeno sa TSK 1-1. Dunav je u Starim Banovcima pobedio Novosadsku Slaviju sa 1-0. Radnički je u Novoj Pazovi poražen od drugoplasirane Slobode iz Donjeg Tovarnika sa 1-2. Dunav je 6., Jadran 7., a Radnički 11. na tabeli. U 20. kolu Sremske lige Vojački Sremac je u Irigu odigrao nerešeno sa Radničkim 2-2 i trenutno je 11. na tabeli. U Staroj Pazovi i okolini sutra promenljivo oblačno sa temperaturom od 7 do 18 stepeni. Bilo bi to sve za večeras u našim vestima. Hvala vam na pažnji.